Dobro večer, ja sam Zana Đubur. U Dnevniku 3 gledajte. Zastupnici iz Republike Srpske se vraćaju u državni parlament. Oni iz vladajuće koalicije glasaće za smjenu Podžića. Protest građana ispred zgrade OHR-a traže zaštitu ustavnopravnog poretka. Protesti u Sudanu nakon hapšenja premijera i uvođenja vanrednog stanja. Opštinsko vijeće Velike Kladuše nakon trosatne rasprave izglasao opoziv načelnika Fikreta Avdića. Švedski sto, tako bi se ukratko moglo opisati ponašanje zastupnika iz Republike Srpske u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Oni će sutra doći na sjednicu, a zastupnici vladajuće koalicije iz Republike Srpske glasaće samo o smjeni ministra odbrane BiH. Sa visokim predstavnikom i dalje ne žele da razgovaraju. Inače, Kristijan Schmidt tražio je obraćanje pred državnim zastupnicima. Dolazimo u Sarajevo i glasamo samo za smjenu ministra odbrane Sifeta Podžića. To je zvaničan stav poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH. Mi smatramo da suštinski nećemo odstupiti od zaključaka Narodne skupštine i ući ćemo sutra na tu tačku da podržimo odluku predsjedavajućeg. SNSD-u je samo trebao izgovor da se vrati u institucije, smatraju u SDP-u. Da je to vrlo kreativan način da se vrate u proces odlučivanja, da se vrate u parlamentarnu skupštinu, a da zato nemaju problem ni sa opozicijom, koja bi ih logično optužila, ni sa javnošću koju su sami kreirali. Zanimljivo će biti i na sjednici kolegijuma predstavničkog doma. Na dnevnom redu je zahtjev Kristijana Schmidta, visokog predstavnika, za obraćanje državnim poslanicima. O eventualnom zakazivanju te sjednice trebalo bi zajedno da odluče predsjedavajući Denis Vizdić i njegovi zamjenici, Nebojša Radmanović i Borjana Krišto. Međutim, Radmanović je najavio da neće doći. Ja lično već unaprijed, evo kažem sada, dajem saglasnost za održavanje, dakle, posebne sjednice na koje bi se obratio visoki predstavnik. Ako poštovana kolegica Krišto bude za ili bude, odnosno ima isti stav kao ja, onda bez problema možemo zakazati sjednicu. Stavove poslanika HDZ-a BiH danas nismo mogli čuti jer su medije ignorisali, a bilo bi zanimljivo posebno zbog dešavanja na sjednici Ustavno-pravne komisije predstavničkog doma. SDS-ov poslanik iz Republike Srpske Dragan Mektić učestvovao je u radu, ali zato HDZ-ov Nikola Lovrinović sjednicu napustio. On smatra da SNSD i stranke iz Republike Srpske treba podržavati u ovoj blokadi institucija. HDZ tu neskriveno je na njihovoj strani i rekao je da on ne želi da učestvuje u razmatranju tačaka koje se odnose na amandmane na Ustav, koje je predložila naša stranka, i izmjene izbornog zakona koje je predložio SDP. Ćute poslanici HDZ-a BiH, ali je zato u njihovu odbranu stao predsjednik stranke Dragan Čović. Ako neko danas pokušava stvoriti red u ovoj državi, to je HDZ. Ako neko daje puni doprinos HDZ kroz nositelje vlasti, u izvršnoj razini vlasti, od vijeća ministara, vlade, federacije, lokalnih razina, Mektićevo učešće na sjednici kritikovala SNSD-ova Snježana Novaković-Bursać na društvenim mrežama. SDS-ovac joj nije ostao dužan, pa je pred kamerama rekao šta misli o politici SNSD-a. Gospođa Snježana Bursać Novaković nije nikakva moralna vertikala koja bi meni bilo po čemu bila uzor. Ja mislim da treba doći, braniti interese Republike Srpske ovdje u institucijama. Nakon što je predstavnik i HDZ-a gospodin Lovrinović napustio rad Ustavno-pravne komisije, Mektić je ostao, održao kvorum i prekršio nekoliko stvari, između ostalih učestvovao u odlučivanju. Za neke izvještaje je glasao za. Ako sve zapravo krši zaključke Narodne skupštine, sve je teže ispratiti. Svaka od stranaka iz Republike Srpske ih po svemu sudeći prilagođava trenutnim potrebama. Jedno je sigurno, o smjeni ministra odbrane BiH Sifeta Podžića sutra će se glasati u državnom parlamentu. Klub zastupnika PDP-a, SDS-a i DNS-a u zastupničkom domu državnog parlamenta postupaće na sutrašnjoj sjednici po zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske. Poručili su to nakon večerašnjeg sastanka u Banja Luci. Poručuju da ne postoje uslovi za odlučivanje u institucijama BiH sve dok se ne riješi pitanje zakona o zabrani negiranja genocida i veličanja ratnih zločina. Mi smo danas dobili poziv od gospodina Radmanovića da sutra 11. održimo zajednički sastanak. Raspoloženje u klubu jeste da odijemo, da čujemo
šta je to prijedlog SNSD-a, ali ono čime će se rukovoditi klub SDS-a, PDP-a i DNS-a u parlamentarnoj skupštini Republike Srpske jesu zaključci Narodne skupštine Republike Srpske. Faktor za rješenje tog pitanja i gospodin Schmidt, ja mislim da trebamo da vidimo šta je to moguće rješenje u kojem će i on dati svoj doprinos. Nakon što danima slušamo političare i svjedočimo o njihovim sukobima pa i priči o ratu, konačno se u Bosni i Hercegovini čuo i glas građana. Izašli su na mirni protest ispred zgrade OHR-a. Traže od visokog predstavnika da reaguje i zaštiti ustavnopravni poredak Bosne i Hercegovine. Osim podrške, nisu dobili konkretna obećanja za pomoć. U zemlji korupcije, kriminala, letargije ovakve slike su rijetke. Građani, uglavnom oni stariji, odlučili su se poslati poruke nezadovoljstva OHR-u, ali i domaćim političarima. Želimo da uzmemo stvar u svoje ruke, jer očito da nemamo partije, odnosno stranke koja želi i hoće da zaštiti građana. Da se sankcioniše svaki onaj koji jedan milimetar želi da uništi naš život. Želim da budem optimistična, zato sam tu. Kristijan Schmidt nije bio u zgradi OHR-a, ali jesu njegovi savjetnici koji su primili građane. I začudili se nečemu čemu se ni mi sami više ne čudimo. Dignutom glasu, apelu građana i glasnim zahtjevima da žele sigurnu državu, uspostavu ustavnopravnog poretka i vladavine prava, odgovornost nadležnih i povratak na posao onih koji bojkotuju državu, a uredno primaju visoke plate. Ono što nam poručuju jeste da građani što češće izlaze na proteste. Oni su iznenađeni da smo izašli danas i toliko su zahvalni faktički što su mogli da čuju i da razgovaraju sa običnim građanima. Oni su čak istakli da su razočarani što ovakvih protesta nema čak i više. Da očekuju da čuju glas građana. Ono što je spomenuto jeste da je jedna velika bojazan koja je postojala oko imenovanja Uprave Centralne banke Bosne i Hercegovine riješena bez puno pompe medijske, bez puno oglašavanja. To je jedan od primjera, navedeni su još neki koji su evo ostali u okviru tih nekih naših razgovora, ali da ćemo sve ostale detalje, ono o čemu i na čemu radi visoki predstavnik, saznati iz izvještaja koji on podnosi Vijeću sigurnosti. A iz OHR-a su nam potvrdili da su oduvijek bili zagovornici prava građana na mirne proteste. O konkretnim njihovim potezima inače ne govore, osim da će visoki predstavnik lično razgovarati sa građanima. Novo okupljanje građana je zakazano naredne sedmice ispred zgrade Parlamentarne skupštine BiH. Nadaju se i većem odzivu mladih. Narodna skupština Republike Srpske, Hram demokratije i Čuvar Republike Srpske govorili su danas zvaničnici povodom 30 godina od njenog prvog zasjedanja. Procesi koji se odvijaju u posljednja dva mandatna perioda ne idu u potpunosti u prilog ovim tvrdnjama. Prije svega zbog političke korupcije kojoj svjedoči cjelokupna javnost. U aktuelni saziv parlamenta Republike Srpske nakon izbora 2018. godine ušlo je 7 stranaka. Danas ih ima 10. Od 83 narodna poslanika čak 22 su promijenili stranački dres. Neki su napravili puni krug i vratili se na početnu poziciju. Od kombinatorike koju su izveli bukvalno može da vam se zavrti u glavi. Pojedinačni transferi pa promjena orijentacije čitavih stranaka poput NDP-ovog čak i prije konstituisanja parlamenta pa njihovo cijepanje. Proizvelo je to stvaranje 3 nove stranke i 4 nezavisna poslanika, uz nešto siromašniju ali stabilnu skupštinsku većinu. Prvi čovjek stranke koja je nosilac vlasti na sve kaže. To je svakako loše za demokratiju, loše za, čak da rekao bi, mentalitet i moral, ali to su nam donijeli oni sa strane koji su nam... Tradiciju koja ovdje važe to je da političke partije u parlamentima, vlasnici svojih mandata odjednom su natjerali da to budu mandati poslanika, pa je onda nešto, neki su to
koristili kao svoje pravo. Da li je lično učestvovao u tom procesu, Dodik nije jasno rekao. Najvažnije je da se Skupština uvijek mogla sastajati i odlučivati, odgovorio je. Parlamentarna demokratija u Republici Srpskoj bilježi ozbiljne deficite. Skupština predstavlja protočni bojler jednog čovjeka ili grupe njih. Izjeda je politička korupcija. Odgovornost je jasna, kaže Tanja Topić. Mi smo dobili maltene dokaze iz usta pojedinih visokih funkcionera te stranke da su oni završili posao kupovinom papaka. Znači, tu je sve rečeno i tu zapravo je vrlo jasna adresa na koga treba adresirati odgovornost. Ne izostaje ni odgovornost opozicije, smatra politolog Darko Kuzmanović. Jer je propustila priliku da 2014. godine, kada se desio prvi slučaj političke kupovine dva poslanika, propustila je šansu da organizuje proteste i preduzme sve potrebne mjere kako se to ne bi desilo i ni tada, a nikada kasnije, niti bilo kada kasnije. Nesumnjiv doprinos Vrhovnog zakonodavnog tijela za postojanje Republike Srpske istaknut je na Svečanoj akademiji. Nastavit ćemo tim putem, rečeno je. Nećemo podleći pritiscima ili primamljivim ponudama kako bismo Narodnu skupštinu i Republiku Srpsku osakatili u njenim nadležnostima. Građani su vrlo oprezni kada govore o povjerenju u Narodnu skupštinu. Promjena adresa ili partije, to znači da je sigurno u pitanju podmićivanje. Pa naravno da mi to smeta. Kako prelaze i onda samo diskutuju gluposti, a tamo su bili jedni, a sad su vamo drugi. Bolje da ne odgovorim. Čega? Sve vam je jasno. Političke partije uveliko se pozicioniraju za sljedeće parlamentarne izbore. Nije izvjesno pronalaženje zakonskog mehanizma koji bi u budućnosti spriječio političku korupciju unutar parlamenta. Analitičari su skeptični da bi kaznu mogli ispostaviti birači. Dijana Jović-Cvetinović, Sanja Stupar i Igor Perić uhapšeni su u Bijeljini zbog pokušaja otmice advokata Miloša Stevanovića. Stevanović je za BHRT rekao da je razlog pokušaja otmice raniji spor sa jednom od uhapšenih zbog kupovine firme. Uhapšeni su za sada u pritvoru i još nema informacija o daljem toku istrage. Ova lica se terete da su izvršili krivično djelo otmice u vezi sa krivičnim djelom pripremanje. Trenutno su još uvijek u toku pretresi. U toku je također i rad na dokumentovanju navedenih krivičnih djela. Nepoznati počinioci su na ulaznim vratima prostorija Žene u crnom u Beogradu ispisali uvredljive grafite, među kojima je grafit podrške Ratku Mladiću osuđenom za genocid. Zalijepljeno je i više naljepnica sa sloganom "Samo sloga Srbina spašava". Žene u crnom su zatražile od nadležnih da otkriju odgovorne za napad i adekvatno ih kazne. Bošnjačko nacionalno vijeće osudilo je napad i prijetnje članicama organizacije Žene u crnom. Vrhovni sud Hrvatske potvrdio je presudu bivšem hrvatskom premijeru Ivi Sanaderu i bivšem šefu uprave MOL-a Žoltu Hernadiju za primanje i davanje mita na najvišem nivou. Sanader je osuđen na kaznu zatvora od 6 godina, a drugi optuženik na kaznu zatvora 2 godine. Nakon što se Sanaderu pravomoćno okončaju svi postupci, sud će odrediti jedinstvenu zatvorsku kaznu. Tri osobe su poginule, a više od 80 je povrijeđeno u protestima koji su zahvatili Sudan nakon što je vojska uhapsila premijera i brojne vladine zvaničnike. General Al-Burhan proglasio je vanredno stanje i naveo da će do izbora na vlasti biti tehnička vlada. Brojni demonstranti su se odazvali pozivima prodemokratske opozicije na proteste protiv vojnog udara. Evropska unija i Sjedinjene Američke Države izrazile su zabrinutost zbog ove situacije. Višemjesečna borba vojnih i civilnih vlasti za kontrolu nad Sudanom eskalirala je jutrošnjim hapšenjem nekoliko ministara i visokih civilnih zvaničnika. Internet i telekomunikacije su prekinute, a zračna luka u Kartumu je zatvorena. Poduzimamo korake kako bi očuvali veličanstvenu decembarsku revoluciju te omogućili da se njeni ciljevi ispune, prije svega prelazak u civilno društvo kroz slobodne i transparentne izbore. Prodemokratska koalicija koja je u masovnim protestima 2019. zbacila s vlasti dugogodišnjeg sudanskog lidera Omara al-Bashira pozvala je na proteste. Okupljeni na ulicama smatraju da je vojska prekoračila svoje ovlasti i izdala ciljeve revolucije.
Povratak starog režima je nemoguć bez obzira na izgovore i opravdanja. Povratak je nemoguć. Ovo je prava izjava naroda. Žene i muškarci odbijaju svaku vrstu prevare demokracije i građanskog života. Analitičari strahuju od građanskog rata u Sudanu. Upozoravaju da je vojska u ovom trenutku spremna na sve. Ovo je velika promjena i Sudan je ušao u novu fazu. Posljedice mogu biti nepredvidive. Avanturisti koji stoje iza vojnog udara imaju brojne planove i scenarije koji će se vjerovatno nastaviti čak i ako se dogodi najgori scenarij, a to je unutrašnji sukob. Zvanični Brisel poziva da se u potpunosti provede sporazum iz Džube o nesmetanoj tranziciji vlasti. Europska unija je zabrinuta izvještajima da je vojska pretvorila premijera i uhapsila više političkih zvaničnika. Pozivamo na njihovo hitno oslobađanje. Izvještaj govori da su prekinute telefonske i internet veze, te pozivamo da se ponovo uspostave. Nasilje i krvoproliće se mora izbjeći po svaku cijenu. U Sudanu su prošlog mjeseca oficiri bliski bivšem predsjedniku Beširu pokušali izvesti vojni udar, što je dovelo do brojnih smjena i reformi u vojsci. Analitičari smatraju da ti potezi nisu bili dovoljni kako bi se spriječili novi pokušaji nasilnog svrgavanja vlasti u zemlji koju godinama potresaju nestabilnosti. Evropska unija pozvala je izraelsku vladu da obustavi izgradnju jevrijskih naselja na okupiranim palestinskim teritorijama. Visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku, Josep Borrell, poručio je da Unija neće priznati pomjeranje granica utvrđenih prije 1967. godine, što uključuje i područje Jeruzalema. U okupiranom istočnom Jeruzalemu postoji 13 ilegalnih jevrijskih naselja, dok ih je na okupiranoj zapadnoj obali više od 250. Prema međunarodnom pravu, sva izraelska naselja na okupiranoj palestinskoj teritoriji smatraju se nelegalnim. Sud u Minhenu izrekao je zatvorsku kaznu od 10 godina Njemici Jenny Gerveniš, koja se u Iraku pridružila takozvanoj Islamskoj državi. Osuđena je za ratni zločin. Njemačko tužilaštvo navodi da su Veniš i njen suprug, pripadnik ISIL-a, kupili ženu i dijete kao robove za domaćinstvo dok su živjeli u tada okupiranom Mosulu u Iraku 2015. godine. Dopustili su da petogodišnja djevojčica iz naroda Jazidi umre strašnom smrću od žeđi po velikoj vrućini. Opštinsko vijeće Velike Kladuše danas je nakon trosatne rasprave izglasao opoziv načelnika Fikreta Abdića. Nedostavljanje materijala opštinskom vijeću i višemjesečno izostajanje s posla samo su neki od razloga zbog kojeg je nova većina u opštinskom vijeću zahtijevala opoziv. Sjednicu je pratio Alem Dedić. Danas je Općinsko vijeće Velike Kladuše izglasalo pokretanje procedure za opoziv aktuelnom načelniku ove općine Fikretu Abdiću. Pored ostalog, nova parlamentarna većina koju čine vijećnici SDA, NES-a, SDP-a, naše stranke, jedan vijećnik DNZ-a te dva nezavisna vijećnika, načelniku Abdiću zamjeraju nerad te izbjegavanje suradnje sa ostalim nivoima vlasti. Dnevni red iz početka nije usvojen nakon što je zamjenica predsjedavajućeg Emina Čehić ovu tačku nije uvrstila u dnevni red. Poslušajmo izjavu. S obzirom da nisu ispoštovane sve procedure poslovnika, član 106, 107 i da sad ne nabrajam, nisam smatrala da je treba se o njima vijeće izjašnjavati, nego da onu sjednicu koju smo već zakazali davno nekad, trebamo danas održati. Pošto njen dnevni red nije usvojen, ona nije ni održana. Zamjenica predsjedavajućeg općinskog vijeća Velike Kladuše Emina Čehić je prekinula sjednicu nakon čega su vijećnici laborističke stranke zajedno sa predsjedavajućom napustili salu. Ipak, nova većina je nastavila sa radom i izglasala opoziv. Sve tačke, uključujući opoziv, usvojene su sa 15 glasova za. Poslušajmo izjavu. Načelnik ne radi onaj dio poslova koji bi trebao da radi. Ono što sam iznio, a to je da na neki način opstruira i on i ne uspostavlja saradnju korektnu sa općinskim vijećem, tako da nema te uzajamne saradnje, isključivo vodi poražavajuću politiku, politiku izolacije, politiku znači na neki način da odbijanja određenih investicija kad je u pitanju Velika Kladuša, da nas u širokom krugu zaobilaze. U roku od 30 dana Općinsko vijeće Velike Kladuše treba da zakaže termin održavanja referenduma na kojem će se građani izjasniti da li su za smjenu aktuelnog načelnika općine Velika Kladuša. Alim Dedić, BHT1, Velika Kladuša.
Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine do sad je ovjerila prijave 11 političkih stranaka i 5 nezavisnih kandidata za izbore za gradonačelnika Prijedora. Ovjerene političke stranke zahtjeve za ovjeru koalicija podnose do petka 29. oktobra do 16 sati. Prijevremeni izbori za gradonačelnika u Prijedoru bit će održani 12. decembra. Na Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli noćas je preminuo petogodišnji dječak koji je bio u teškom stanju poslije požara u Brčkom, u kojem je već živote izgubilo 6 osoba, saopšteno je iz UKC-a. Zvaničan uzrok smrti 7 članova romske porodice u brčanskom naselju Suljagića Sokak je trovanje ugljen monoksidom. Dan žalosti u Brčko distriktu je u srijedu. U Bosni i Hercegovini preminule su još 22 osobe uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata prijavljeno je najmanje 386 novih slučajeva zaraze. Testirano je 1300 uzoraka. Od početka epidemije u BiH su preminule 10.982 osobe, a u Republici Srpskoj Institut za javno zdravstvo zadužen je da izdavanje vakcina namijenjenih za booster dozu vakcinacije i to u skladu sa zahtjevima zdravstvenih ustanova odlučio je danas Republički štab za vanredne situacije. Nakon godinu i po zastoja zbog pandemije, proces transplantacija u Bosni i Hercegovini je ponovo počeo, ali bez značajnijih pomaka. Organi jedne osobe nakon smrti mogu spasiti 8 života, 20 puta je veća šansa da će nekom zatrebati organ nego da bude donor. Poruka je to na Evropski dan doniranja organa. Ove godine slogan je Samo recite da. S ciljem obilježavanja ovog datuma, ali i podrške medijima u razumijevanju stanja u oblasti transplantacija i donorstva, organizovano je druženje sa medijima. Svaka borba koja odgađa smrt vrijedna je angažmana. Prema tome, iako nekad djeluje bezizlazno, nema donora, bilo koji jedan donor, evo sad je bio jedan donor, 3 ljudska života su spašena, vrijedna je angažmana i vrijedna je pažnje. Svjetski je dan opere. Otkako je prva opera izvedena prije više od 400 godina, ne blijedi na kvalitetu i interesovanju publike. Opera Narodnog pozorišta Sarajevo obilježava 75 godina rada. Datum koji se obilježava kao službeni početak rada Sarajevske opere je 9. novembar 1946. godine, kada je premijerno izvedena prva opera Prodana nevjesta Bedžiha Smetane. Ova opera ponovo se vraća u Narodno pozorište Sarajevo i bit će izvedena krajem novembra. Politika, da kažem, i princip ove tri prve premijere u Narodnom pozorištu Sarajevo jeste da se izvedu premijere koje su prvi put bile izvedene u toj kući na obali, kako drame, tako opere i baleta. Tako da, eto, ja imam čast pjevati naslovnu ulogu, tu Prodanu nevjestu Maženku, zaista uživam. Početak rada opere prije 75 godina inicirao je obnavljanje Sarajevske filharmonije i osnivanje Muzičke akademije u Sarajevu, institucija koje su uz operu trasirale put razvoja muzičke kulture i umjetnosti u Bosni i Hercegovini. To je jedna od najstarijih institucija muzičke, znači, kulture u BiH. I opera je oduvijek imala svoje velikane koji su proslavljali operu kao djelo i naravno ovu Sarajevsku operu. Iako je u bivšoj Jugoslaviji imala i svoj orkestar koji je svirao samo operu i balet, danas se izvodi uz orkestar Sarajevske filharmonije. Mi imamo jako malo solista. Hor je isto dosta, ima smanjen broj u odnosu na recimo prije 10-15 godina, puno ih je manje. Još uvijek sav jako bitan operni repertoar kuće koji nije ni malo jednostavan za izvesti je nosimo nas nekolicina, da tako kažem. Kao najkompleksnija muzičko-scenska forma opera objedinjuje sve vidove umjetnosti na jednom mjestu. Iako za klasične opere iz takozvanog željeznog repertoara vlada najveći interes, ovdašnja publika posebno je zainteresovana za domaće opere koje su osvajale brojne nagrade širom svijeta. U galeriji MAK Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti BiH u Sarajevu otvorena je izložba Natura est kultura Hibe Mustafić. Na izložbi su predstavljena umjetnička djela Hibe Mustafić nastala povodom Svjetskog dana čišćenja, a kao doprinos u podizanju svijesti o ovom globalnom problemu.
Cilj izložbe je skretanje pažnje na ljepotu prirode koja treba biti čuvana i njegovana u njenom esencijalnom obliku, rečeno je na otvaranju. I toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji. Laku noć.